Događaj koji će definitivno obilježiti ovu godinu, bar kada je sport u pitanju, svakako je svjetsko prvenstvo u fudbalu koje se održava u Kataru. Ovaj sportski spektakl postao je tema broj 1 među ljubiteljima fudbala širom svijeta, čak i mnogo prije njegovog zvaničnog otvaranja. Upravo je Mundijal i tema naše nove video ankete. Pogledajmo šta Trebinjci kažu o svjetskom prvenstvu i kakva su im očekivanja od narednih utakmica. Pa svjetsko prvenstvo došlo je dosta nerealno, neke utakmice baš iznenađena, ali Srbija je solidnu utakmicu prvo polovrijeme odgledala, drugo je baš bila slaba, ostatak nadamo se pobjedi obe dvije sljedeće utakmice i prolazak u grupe naravno. Pa sve zavisi kako odigraju. Evo prvi put gledamo svjetsko prvenstvo u fudbalu u zimskom periodu, evo kasna jesen u stvari. Da li je bolje gledati svjetsko prvenstvo tokom ljeta ili ipak i ovo ima neke svoje čari? A tokom ljeta, navikli smo na ljeto dosta je prvo to svjetsko prvenstvo u Kataru da je zima pala, pa šta bude, ako prođe, on prođe. Očekujemo pobjedu pred Švajcarske i Kameruna. Koja vam je utakmica do sada bila najzanimljivija? Protiv Portugala, definitivno. Evo šta mislite, ko će iz Katara otići sa peharom? Teško, ne znam. Teško je to mora znati sada, ali ima dosta iznenađenja. Što se tiče pratim, a favorita ne more niko licitovati onako na pamet. Sreća. Ko bude imao najviše sreće, taj će. A svi koji su se kvalifikovali mogu da. Vidjeli smo Saudijska Arabija pobjedi Argentinu. Zar nije dovoljno? Tako, neću gledat. Ne volim to, ali eto, gledala sam baš Srbiju. Evo da li je bio očekivan ovaj rezultat? Pa nemam pojma, slabo se ja razumijem. Gledala sam, ali jači su oni strani. jači mnogo. Šta mislite, kako će se pokazati u nastavku takmičenja? Pa ne znam, borit će se, šta će biti ne zna niko, Bog dragi zna. Mislim da je najspremnija ekipa trenutno na turniru Brazil, pokazao su svoju klasu u posljednjoj utakmici. Srbija je pokazala da je nije strah Brazila, ali greške odbrane su dovele do tih golova i želim Srbiji najsretnije u sljedećim utakmicama. Evo Mundijal u vrijeme jeseni, dolazi nam i zima, dakle navikli smo to da gledamo nekako te utakmice tokom ljeta. Da li ovo ima neke svoje čari? Pa ima čari zato što gledam utakmice u školi stalno. Gledao sam dok je igrala Argentina i nažalost izgubili su od Saudijske Arabije i to mi se nije svidjelo jer ja želim da Argentina osvoji svjetsko prvenstvo jer je moj idol Messi. Evo da li ste pratili utakmicu Srbija-Brazil i da li ste očekivali ovakav rezultat? Pa iskreno nismo očekivali smo pobjedu, ali... Koja vam je utakmica do sada bila najzanimljivija? Pa definitivno ova. Što očekujete od Srbije u narednom periodu? Pa očekujem pobjedu i da skupimo što više bodova. Ko vam je do sada bio najveće iznenađenje? Saudijska Arabija. Evo jeste pratili utakmicu Srbija-Brazil? Da, naravno. Kakvi su utisci? A moglo je bolje. Prvo vrijeme je bilo dobro, ali drugo nismo zadovoljni. Evo kakva su očekivanja od Srbije u nastavku? Pa mislim da ćemo proći grupu. Nadamo se. A kad sam u prilici gledam. Evo, da li ste... Nije obavezno, Evo šta ste do sada gledali, koja vas ekipa najviše iznenadila? Pa nije mi obično ona Argentina, Njemačka. Da li ste pratili Srbiju? Obavezno. Kako ste zadovoljni ovim rezultatom? Eto, izgubili su, ali šta ste očekivali? Zadovoljni. Šta prognozirate? Brazil da je, jel tako? Nije ni sramota izgubiti od Brazila, jel tako? Šta vi očekujete od Srbije u narednom periodu? Pa želje su jedno, a šta će biti? Volio bi da ide dalje, jel tako? Pa ja sam od sporta sportski se oblačim.